Nastavku emisije Dobar dan Hercegovina predstavit ćemo mladu politologinju iz Posušja koja je nedavno stažirala u Europskom parlamentu kod zastupnice Dubravke Šuica. Ona je Ljubica Marić. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan vama i svim gledateljima naše TV. Kako je zapravo krenuo vaš put prema Europskom parlamentu? Prema nekim podacima kažu da se na jedno mjesto stažista prijavi više od 20 ljudi. Da, upravo tako. Ja sam već na početku studija politologije pokazivala zanimanje za europske integracije na kolegijima koje su proučavali Europsku uniju i njene institucije. Tako da sam tražila načine kako doći do staža u Europskom parlamentu, ali sam bila svjesna da je bolje da dođem s diplomom u Europski parlament nego bez diplome. Tako da sam čekala da ipak završim fakultet pa onda nakon toga se angažiram. I kako ste, što ste sve poduzeli kako biste došli do Europskog parlamenta? Pa ja sam pretraživala načine na službenoj stranici Europskog parlamenta. Tamo postoje različiti programi za prvostupnike, za diplomirane, pa neke koje čak su postdiplomski studij upisali. Tako da sam ja našla neki program koji zahtijeva diplomu, odnosno magisterij. I tražila sam također posebne specijalno odbore koje bih htjela. Uglavnom, nije bilo teško. Nije teška prijava. Bili ste tamo oko mjesec dana, je li tako? I što ste radili kao stažist? Pa, posao stažista je raznolik. Sve ovisi od dana do dana. Što je taj dan na dnevnom redu svih, ne znam, aktivnosti zastupnice, u mom slučaju eurozastupnice Dubravke Šuice. Radila sam različita istraživanja za nju, proučavanje određenih izvješća, rezolucija, preporuka koje donosi Europska komisija, parlament. Onda sam pisala različite govore za eurozastupnicu, kao i neka pozadinska istraživanja, suradnja sa lokalnim akreditiranim asistentima u Republici Hrvatskoj i različita priopćenja za web stranice. I tako. Uglavnom bilo je posla. Uglavnom svaki dan je bilo posla od jutra do mraka. I kako vam se čini posao zastupnika u Europskom parlamentu? Pa, realno nije nimalo lagano. Sad sam to vidjela iz prve ruke. Sve ono što se priča u medijima o tome kako oni ništa ne rade, a dobivaju ogromne plaće, iskreno vidjela sam da nije tako. Jer mnogo je posla koji oni moraju svaki dan obaviti i nema praznog hoda u njihovim danima. Radi se doslovno po 12 do 15 sati u parlamentu, 4 dana sigurno, a onda isto u svojim lokalnim državama radi sigurno 2 dana. Tako da iza toga je godine iskustva i truda treba da dođe neko tamo. I koje ste zastupnike imali priliku upoznati? Pa najviše sam vremena iskreno provodila sa svojom eurozastupnicom. To mi je bio i temeljni cilj, s obzirom da sam njezina stažistica, a imala sam prilike upoznati i vidjeti neka poznata lica sa televizije. Mislim, bila mi je čast, ali nisam imala vremena toliko s njima razgovarati. Hrvatske eurozastupnike sam upoznala, to mi je bilo jako drago, osobito gospođu Ivanu Maletić, Željenu Zovko, Ivicu Tolića i tako dalje. Kakva je zapravo atmosfera u Europskom parlamentu po hodnicima? Možete li nam malo opisati? Iskreno, prvih dana kad sam došla u Europski parlament bilo mi je jako nezgodno zato što jednostavno dođete u neku ogromnu zgradu iz ovako male sredine i teško je se prilagoditi na takav tempo i svi užurbano hodaju. Jednostavno nekad ne vidiš uopće ljude s kojima radiš i smiješno ti je iz početka prvih par dana, ali opušteno je. Ima casual Friday, tada je opušteno, ovih dana nije baš. Je li bilo i drugih stažista? Da, sa mnom uredu je u mjesecu veljači bila kolegica Antonija Ćurdo. Ona je također radila sa mnom i bili smo stvarno pravi tim. Cura je stvarno odlična i baš smo se nadopunjavale međusobno. A stažista, možda ste li imali priliku upoznati stažiste iz drugih zemalja koji su bili kod drugih zastupnika? Da, iskreno kad se radi u parlamentu nisam imala upoznati, ali evo možda 2 četvrtka kad sam izlazila malo na Pluk, kao poznati trg gdje izlaze svi stažisti asistenti Europskog parlamenta, tu sam upoznala par njih i razmijenili smo kontakte i odlučili ostati u kontaktu u budućnosti. Kako ste provodili slobodno vrijeme? Slobodno vrijeme ovim danima stvarno ga nisam imala jer sam svaki dan radila po 12 sati, nekad možda malo i više, a vikende sam provodila malo uživajući, malo smo išli vanka i šopingirajući. Posjetili smo ove neke okolne gradove u Belgiji poput Genta, Bridža i Antwerpena i otišli smo jedan vikend u Amsterdam i u Pariz. Tako da sve je bilo ugodno s korisnim.
Zanima me što ste naučili od gospođe Dubravke Šuica, koje vam je ona savjete udijelila? Pa, gospođa Dubravka Šuica je jedna stvarno iznimna političarka i izvrsna žena od koje mnogi imaju što naučiti. Ja sam stvarno u koliko toliko kratkom periodu s toliko puno rada puno naučila. I s obzirom da je ta eurozastupnica u najpoznatijim i najvažnijim odborima u Europskom parlamentu i želi biti upućena u maksimalno sve, tako da svaki dan je nosio nešto svoje i imali smo što naučiti. Kao davala nam je naravno poruke ohrabrenja jer je zna kako kad mlada osoba dođe tako u neko novo okruženje s toliko puno obaveza. Uglavnom sve riječ pohvale o njoj i o svim savjetima koje nam je davala. Vi ste trenutno zaposleni. Gdje radite? Ja sam zaposlena u jednom ministarstvu Županije Zapadno-Hercegovačke, u Ministarstvu prostornog uređenja, graditeljstva i zaštite okoliša. Tu radim već možda godinu dana. Politika? A politika, da. Nakon završetka politologije je normalno da ćeš se baviti politikom. Rijetki su oni koji nisu. Aktivna sam u politici od završetka i mislim da u budućnosti ću također nastaviti baviti politikom. Vidite li se jednog dana u Europskom parlamentu? Pa iskreno, nakon ovoga bi voljela se vidjeti. Normalno, morati ću nekako biti spremna na puno odricanja prije samog pristanka, ali mislim da mi je ovo velik korak za budućnost. Što ovo zapravo znači u vašoj karijeri, što ste bili kao stažist u Europskom parlamentu? Otvarali puno drugih vrata. Pa je. Iskreno, mnoge kontakte sam već tamo za sebe dobila i poznanstva, tako da želim sa svima njima ostati u kontaktu u budućnosti i želim da naučim normalno. Oni od mene su naučili tijekom mog boravka tamo i ja od njih. I ljudi su bogatstvo. Sve ovo što nauči, što se ishlapi, zaboravi se, ali kad ti ostaneš s njima u kontaktu, vrata se jednostavno samo od sebe otvaraju. A ovdje mlada žena u politici, u poslušju? Pa mislim da ću se tu angažirati koliko toliko budem mogla. Ali kao ženi mnogo je teže nego muškarcima. Muškarci to naravno neće priznati, ali tako je. Nadamo se da će se to promijeniti. Da, u budućnosti. Moramo raditi na tome. Hvala vam puno što ste došli. Hvala vam.